Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u sradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja realizuje kampanju na maturu bez automobila, usmerenu kao napređenju bezbednosti mladih u saobraćaju. Tim povodom, Savet za bezbednost saobraćaja na putevima grada Valjeva organizovao je edukaciju za maturante kako bi se mladima ukazalo na značaj sigurne vožnje i uticalo na kreiranje svesti o bezbednom učešću u saobraćaju. Imajući u vidu da su mladi skloni rizičnom i nebezbednom ponašanju u saobraćaju, obuka je imala za cilj da mladi promene svoje pogrešne navike u potpune znanja i učvrste ispravne stavove kako bi bili bezbedni učesnici u saobraćaju. Učenicima je danas na raspolaganju bio simulator čeonog sudara vozila Kosa Ravan i prevrtanje vozila Ražalj održana je i tribina za maturante, zajedno sa licima koja su žrte saobraćenih nezgoda, kao i predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova.